إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، često se postavlja pitanje o vrijednosti učenja određenih sura, da li ima čovjek posebnu nagradu za učenje određene sure i slično tome. Dovoljno je to što čovjek ima za svaki proučeni harf 10 dobrih dijela. To je dovoljna nagrada. A još više od toga jeste što uči riječi svoga gospodara zemlje. To je dovoljno. Da ne znaš nikakvu nagradu kako ćeš dobiti za učenje određene sure i slično tome, dovoljno je to što učiš riječi stvoritelja Tabaraka wa Teala, to je dovoljno kao nagrada. Jer ništa nema ljepše od Allahovog govora. A često se postavlja u tim pitanjima pitanje vezano za suru Al-Mulk. Ima li čovjek posebnu nagradu i treba li tu slušati u posebnom vremenu? Isto vrijedi. Isti odgovor. Za svaki harf imaš 10 dobrih dijela i učiš riječ uzvišenog Allaha i sura Mulk u svome sadržaju, da tako je vezana za značenje teuhida i uluhijeta i rububijeta i esmaul sifat i njen kontekst, znači, je s te strane jasan. Međutim, sura Al-Mulk ima određene vrijednosti koje su spomenute u hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je došlo kod imama Tirmizije sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Horire da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: suratun min al-Qur'ani 30 aje šefaat li ređulin hatta bi firalehu. Kaže, ima jedna sura u Kur'anu koja ima 30 ajeta, ona je činila šefaat čovjeku dok mu nije oprošten. Ohije tebarak el ladhi bi jedih mulk. A u drugoj se predaj kaže hatta edhalet hul dženne, dok ga nije vola ula u dženne. Pa je to odlika sure Al-Mulk, da će čovjek učiniti šefat, da će ga uvesti u džennet onaj ko bude vezan za tu suru. I došlo je u predanju kod Ibnu Merdavojha sa dobrim lancem prenosilaca. Kažemo, možemo reći Ibn Merdavoj, a možemo reći Ibn Merdoja, kao što možemo reći Rahavoj i Rahoja, Zanđoj, Zanđoja, Siboj, Siboja, Sadej, Sadoja, Hamdavoj, Hamdoja. Znači, to su imena sve koja su došla, koja se mogu izgovarati na dva načina. I razilaženje u izgovoru između muhadisa i lingvističara. Lingvističari kažu, kaže se Ibn Rahavoj, Ishak ibn Rahavoj. A muhadisi kažu, kaže se Ishak ibn Rahoja. I tako je po pitanju svi drugi imena. Jer muhadisi se pozivaju na hadis, na predanje u kome se kaže da je uaj, kada kažeš raha uaj, vau, ja, ha, da je to od imena šetan. Pa kažu, a drugi kažu, to su uzdisa i džehenemlija. Oj, oj, da su uzdišaj džahenemlija, pa kažu, izbjegavamo taj završetak šta u imenu. Pa nećemo kazati ovaj Ibn Zanđavoj, nego kažemo Ibn Zanđuje. Međutim, nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je to niti ime Iblisa, niti da je to, da su to uzdišaj džahenemlija, niti bilo šta u tome. Nije potvrđeno, nema tome vjerodostojnog predanja.
To je bilo vjerojatno poznato u jedno vrijeme među narodom da je uaj jedno od imena šeitan. Pa su ga izbjegavali. Tako da nema smetje kazati znači šta? Ibn Zemdževoj ili Ibn Mardavoj, Ibn Mardavoj. Sve je znači jedno i drugo ispravno. Pa bilježi imam Ibn Mardavoj od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao suratu Tebarak hiyal mani'atu min azabil kabr. Kaže sura Tebarak, ona sprečava kaburski azab. Međutim, da li čovjek treba tu suru učiti svako večer? Ili ponekad? Ispravno je da se ta sura uči svake večer. Došlo je kod imama Tirmizi. Sunan, od Džabira, radi Allah, da je rekao, kaže, kana nebiju, sallallahu sallam, la je nam, hatta jekra, bi elif la mim tenzil, o te barak, jer ne vidimo. Ne bi, kaže, spavao na večer dok ne bi proučio Elif Lam Mim Tenzil, znači suru Sejde i suru Al-Mulk. Ne bi spavao. A spavao je svake večere, tako? Definitivno. Ne bi spavao, znači uči se svake večere. Pa je, to je najispravnije. Možete naći, slušati ovaj, da će neko kazati od šejhova da se ne uči ovaj... svake večeri, ovaj hadis je dokaz da se uči u hadisu Džabira, kod imama Tirmizije, kaže se ne bi spavao dok je ne bi proučio. I došlo je kod imama Nesaji u njegovom velikom sunem od Ibn Mesuda, radijallahu anhu, da je rekao suretu Tebarak spriječava kaburski, Allah će kada čovjeka zaštititi njome od kaburskog azaba. Ko je bude učio svako večer, proučio je veliko dobro. Riječi Abdullah ibn Mesud. Pa je Abdullah ibn Mesud kaže da se uči šta ta sura svake večeri. Pa je lijepo i pohvalno tu suru proučiti svake večeri prije spavanja, da je čovjek prouči ili kada će može. Lijepo i pohvalno kada je proučio uz to suru Elif Lam Mim Tenzil Sejde, isto bi uradio bi ovaj pohvalno stvar, imao bi nagrad, znači upotpunio bi sunet na takav način. Pa je ova sura znači kao i druge kuranske sure, ali je došla svakako odlika jedna posebna, znači u učenju, jeli? Posebna nagrada za učenje ove sure. Dakle, sura El Mulk se uči pored toga što se uči u namazima, učenjem Kur'ana u hatmama, uči se, znači, posebno, znači svake večer. Imaju hadisi brojni, ima sigurno 20 hadisa koji su daif vezani za ovu suru. Da se kaže da ko prouči na večer suru Sejde i suru Mulk kao da je klanjao Lejletul Kadr cijelo večer. Hadis je neispravan, da je, čak je lažan, apokrifan je u tom ovaj, tim kontekstom. Ima hadis ovaj da je Džibril alejhi selam naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da svako večer uči suru. Isto je hadis daif. Ono što je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio tu suru i sunnet je znači da se ona prouči. Ko prouči imaće nagradu, ko ne prouči, jeli, on se je zadovoljio da zaspe jeli, bez nagrade. Pa je to nešto ukratko vezano za suru El Mulk.